Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi klip. Danas ćemo pričati o živom svetu u Černobilju skoro 34 godine nakon katastrofe. Pre 33 godine eksplozije u nuklearnoj elektrani u Černobilju pokrenule su najveću nuklearnu nesreću koja se ikada desila na svetu. Eksplozije su oslobodile radioaktivnih supstanci u 400 puta većoj količini nego što je to bio slučaj kada je bačena atomska bomba na Hirošimu 1945. godine, primoravši hiljade ljudi da napuste svoje domove, izazivajući velike strahove za dugoročne posljedice po zdravlje i okolinu. Različite su procene o broju žrtava u Černobilju, ali prema zvaničnim podacima UN-a samo 50 ljudi je poginulo direktno u nesreći, a još 4000 ljudi je preminulo od posljedica radijacije. Brojne studije pokazuju da je na stotine ljudi obolelo zbog radioaktivnog zračenja posle eksplozije. Procenjuje se da je, računajući period od 2 decenije posle katastrofe, direktno ili indirektno, eksplozija u Černobilju odnela oko 200.000 života. Černobiljska tragedija i dalje je najveća tehnološka katastrofa u istoriji čovečanstva. Naučnici godinama proučavaju šta se dešava u oblasti u kojoj je nivo radijacije bio najveći. Radijacija u borovoj šumi pored elektrane bila je tolika da su se stabla odmah osušila, a gotovo sve životinje su uginule. Bilo je očigledno da je ovo područje apsolutno neprikladno za život i da će ostati mrtvo najmanje nekoliko vekova, s obzirom na brzinu po kojoj se radioaktivne supstance raspadaju i prestaju da budu opasne za okolinu. Međutim, danas, 33 godine posle nesreće, zabranjena zona pretvorila se u pravi rezervat. Tu sad žive medvedi, bizoni, vukovi, risovi, divlje svinje, konji i mnoge druge životinje. Pre 5 godina naučnici su u takozvanoj crvenoj šumi instalirali 42 videokamere koje reaguju na kretanje živih bića i tako započeli evidenciju o prisutnim životinjama. Istraživači su bili iznenađeni kada su otkrili da je u šumi i dalje visoka radijacija, ali da ona skoro pa nema negativan uticaj na divlje životinje u Černobilju. Naravno, postoje određena odstupanja, kao na primjer albino se često nalazi kod ptica, insekti su kraći nego van šume, a glodari imaju znatno manje potomaka. Ipak, ove slike su zapanjujuće. Prema rečima naučnika, životinje su bile mnogo otpornije na radijaciju nego što se to očekivalo. Naravno, svemu je doprinela i činjenica da oko njih nije bilo ljudi. Sad kada znamo da ovdje ima životinja, postavlja se pitanje da li ovu oblast mogu da nasele i ljudi. Nivo radijacije oko nuklearne elektrane u Černobilju sada je mnogo niži nego odmah posle nesreće, ali i dalje je veoma opasan za ljude. Najbliži grad Pripjat proglašen je nenaseljivim u naredne 24.000 godina. Međutim, to ne znači da ova teritorija ne može da se koristi na drugi način. Na primjer, godišnje oko 70.000 turista posećuje zabranjenu zonu. Na takozvanom sarkofagu koji pokriva uništenu zgradu reaktora instalirano je skoro 4000 solarnih panela i na taj način je nuklearna elektrana pretvorena u solarnu. Da bi se bolje razumelo koje su oblasti najopasnije, naučnici sa Univerziteta u Bristolu sastavili su detaljnu trodimenzionalnu mapu radijacije u crvenoj šumi. Međutim, posljedice katastrofe još se osjećaju i izvan pogođenog područja. Na primjer, prošlogodišnja studija pokazala je da krave u oblasti Rivne još uvijek daju mleko sa 3,5 puta većom količinom od dozvoljene radioaktivnog cezijuma 137. Procene o tome šta će se dešavati u ovom području drastično se razlikuju, ali se naučnici slažu u jedno. Premalo je vremena prošlo od nuklearne katastrofe ovakvih razmera i ljudi će tek spoznati pravi obim černobiljske katastrofe. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Pišite u komentarima vaša mišljenja o ovom području, kao i da li biste želeli da posjetite oblast nekadašnje katastrofe.
Ukoliko vam se klip svideo, lajkujte ga, podelite, pretplatite se na kanal i veliki pozdrav do sledećeg klipa.